قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravni. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fahuwa almuhtad, wa man yudlil fala hadiya lah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Neka je slava i hvala Allahu dželle šanuhu našem uzvišenom gospodaru onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu subhanahu wa ta'ala dolikuje. Svjedočimo da nema drugog istinskog Boga, dostojnog obožavanja osim Allaha Đalašanuhu. Svjedočimo da je Muhammed Mustafa alaihi salatu wasalam Allahov rob i Allahov poslanik. Neka je salavat i selam na njega, na njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji slijede jedinu ispravnu i jedinu priznatu vjeru kod Allaha Đalašanuhu sve do sudnjega dana. Objavio je Allah Đalašanuhu u svojoj plemenitoj knjizi: O vjernici, bojte se Allaha Đalešanuhu onako kako ga se treba bojati i ne umirite nikako drugačije osim kao muslimani. I objavio je Allah Đalešanuhu: O vjernici, bojte se Allaha i budite sa onima koji su iskreni. Uistinu je najbolji govor Allahu Đalešanuhu govor, a najbolja uputa uputa Muhammeda Mustafa alaihi salatu wasalam, a najgore stvari su novine u vjeri. Jer svaka novina u vjeri je novotarija, a svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda vodi u džehennem, u vatru, da nas Allah Đelešanu sačuva vatri. Amin. Čekajući ovaj svoj termin, prisjetio sam se jednog drugog skupa. Kakav je to skup? Koje su njegove osobine? Kada i gdje će biti taj skup, dragi moji brate, plemenita i cijena sestro, bit će na sudnjem danu. Kada se skupe svi ljudi, od Adema alaihi salatu wasalam, i kada Allah Đalešanuhu počne sa suđenjem, izdvojit će uzvišeni Allah između ljudi, između ummeta Muhammeda alaihi salatu wasalam, one koji su učili na dunjaluku njegovu knjigu, one koji su učili Kur'an, pa će im narediti da uče Kur'an. Počet će hafizi Kur'ana pred svim ljudima da uče Kur'an. Pred svim ljudima i pred kim još? Pred Allahom Đalešanuhu. Allah Đalešanuhu će slušati svoje robove dok budu učili njegov uzvišen govor. Učit će i učiti i kada god prouče ajet, njihova deređa, njihov stepen će se povećavati u džennetu. Ko nauči suru Al-Bekare, koliko će biti uzdignut, koliko ajeta, 286 ajeta, 286 deređa, la ilaha illallah. Pa ko nauči cijeli Kur'an, gdje je njegova posljedna deređa, la ilaha illallah. Draga moja braćo, plemente i cijenine sestre, govorit ćemo inša Allahu Teala danas onoliko koliko nam Allah Đalešanuhu dozvoli o Kur'anu, o Allahovom Đalešanuhu uzvišenom govoru. Dosta nam je, dragi moji brate, samo da znamo da je Kur'an Allahov uzvišen govor. Dosta nam je kad smo svjesni da ovaj Kur'an koji imamo pred sobom, da je njega izgovarao uzvišeni Allah iznad 7 nebesa. Prenio ga je Melek Džibril, alaihi salam, do Muhammeda sallallahu alaihi wa alaihi wa salame, a on do svog ummeta. Uistinu je Kur'an Allahov uzvišen govor. Kur'an koji je obavijestio vjernike šta se dešava s njima. Šta se dešava s vjernicima kada uče Kur'an. Kakvu to ljepotu osjećaju u svojim prsima. Kaže Allah Đalešanuhu, ba'de a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
الله أنزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشير منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. الله objavljuje najljepši govor, knjigu, sličnu po smislu čije se pouke ponavljaju, zbog kojih podilazi jeza one koji se gospodara svoga boje, a kada se spomene ime Allahovo, kože njihove i srca njihova se smiruju. Tako mi Allaha Đalešanuhu da se njega uzvišenog bojimo istinskim strahom, onako kako to Allah Đalešanuhu zahtjeva i traži od nas, naše bi se kože ježile, obuhvatala bi ih jeza kada bi učili Kur'an, a kako i ne bi kada bi se ovaj Kur'an objavio brdu, to brdo bi se od straha pred Allahom Đalešanuhu raspala. Velid ibn Mugire, kada je poslanik sallallahu alaihi wa alaihi wa sallame počeo s javnom davom u Mekki, počeo da javno poziva Kurejšije u islam, oni, Kurejšije, nisu mogli da se suprostave poslaniku sallallahu alaihi wa alaihi wa sallame i da nadjačaju Allahu Đalešanuhu govor, Kur'an, kojeg bi poslanik alaihi salatu wa sallam citirao im kada bi se susretao s njima. Jedne prilike su Kurejšije poslale Velida ibn Mugiru, Muhammedu sallallahu alaihi wa alaihi wa sallame, da razgovara s njim i da svojim pjesništvom i svojom riječitošću nadjača Allahov govor. Međutim, zaboravili su jednu istinu. وَجَعَلَ كَلِمَةَ الَّذِينَ كَفَرُوا سُفْلَا وَكَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا. Allah je učinio da riječ nevjernika bude donja, a Allahova riječ, ona je uvijek gornja. Došao je Velid ibn Mugire do poslanika alaihi salatu wasalam i rekao mu: pokaži mi, o Muhammede, šta imaš, obavijesti me onome u šta pozivaš. Poslanik alaihi salatu wasalam nije govorio svoj govor. Počeo je Muhammed alaihi salatu wasalam: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Stao je poslanik alaihi salatu wasalam da uči Kur'an. Učio, a Velid ibn Mugire, najpoznatiji arapski pjesnik u svoje vrijeme, najveći retoričar u to vrijeme, slušao je učenje Muhammeda alaihi salatu wasalam i razmišljao. Dobro je shvatao značenje Allahovi Đalešanuhu riječi. Učio je poslanik alaihi salatu wasalam sve dok nije došao do ajeta: fa in a'radu fa kul anzartukum sa'iqatan mitle sa'iqati adin wa thamud. A ako glave okrenu, ti reci: opominjem vas munjom onakvom kakva je pogodila Ada i Semuda. Pa je rekao Velid ibn Mugire: hasbuk. Stavio je svoju ruku na usta Muhammeda alaihi salatu wasalam i rekao: hasbuk, dosta o Muhammede. Zatim je ustao, otišao u svoju kuću, zatvorio vrata za sobom i nije izlazio nekoliko dana, nije otvarao svoja vrata nekoliko dana. Rekli su Kurejšije: Muhammed je opsihrio vašeg ahbaba. Otišli su do ibn Mugire, Velida ibn Mugire, pokucali na njegova vrata i nakon što je izašao upitali su ga: je li ti Muhammed napravio sihr? Šta ti je rekao Muhammed? Šta kaže Velid ibn Mugire? La ilaha illallah. Kaže: tako mi Allaha, čuo sam šta govori Muhammed. Tako mi Allaha, u njemu ima nešto slatko, na njemu nešto neodoljivo ljupko, kao da mu je u podnožju zeleno lišće, a gore svakojaki plodovi. Ovako nešto ne izgovara čovjek. Allahu akbar. Vidite kako je Kur'an ostavljao traga na srca nevjernika. Šta je onda s nama? Jesu li naša srca toliko otvrdla kao kamen ili su još tvrđa? Šta kaže Allah Želešanu za vjernike? Ko su vjernici? Kaže Allah Želešanuhu: innama al-mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat kulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Samo su vjernici oni čija se srca strahom ispune kada se Allah spomene, a kada im se uče njegovi ajeti, kada im se uče Allahovi ajeti, vjerovanje im se povećava i oni se na gospodara svoga oslanjaju. Koliko je ljudi, dragi moj brate, plementa i cijena sestro, primilo islam samo što je čulo Kur'an. Čuli su Allahove Đelešanuhu uzvišene riječi i primili su islam. Džubeir ibn Mut'im, ashab Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam, prije nego što je primio islam bio je mušrik. Došao je u Medinu tražići poslanika sallallahu alaihi wasalame, govorio je: nije mi bilo mržeg čovjeka od Muhammeda. Prezirao je Muhammeda, mrzio, ali je došao da čuje šta to govori Muhammed. Došao je, kako se navodi, za vrijeme akšam namaza. Ušao je u mesdžid, poslanik sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam je predvodio ashabe u namazu. Učio je suru Tur. Džubeir ibn Mut'im slušao je poslanikov alaihi salatu wa sallam učenje. Mušrik, ali sluša. Sluša jer to nije obični govor. To je uzvišeni govor uzvišenog i silnog
gospodara svih svjetova. Šta da kažemo danas za neke muslimane? La ilaha illallah, koji ostavljaju Kur'an, ostavljaju govor Allaha Đelešanu, a slušaju muziku. Šta da kažemo danas za neke muslimane koji ostavljaju Kur'an, a svoje dragocjeno vrijeme provode u ispunjavanju koštenica, u čitanju bespotrebnih novina, u gledanju bespotrebnih emisija. Ali Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao je istinu koja ostaje do sudnjega dana. Zaista Allah ovim Kur'anom uzdiže jedne narode, a ponižava druge. Zaista Allah Đelešanu svojim Kur'anom, svojim uzvišenim govorom, uzdiže jedne narode, a ponižava druge. Slušao je Džubeir ibn Mutim poslanikovo sallallahu alaihi wasallam učenje. Učio je poslanik alaihi salatu wasallam suru At-Tur, sve dok nije stigao do riječi Am khuliqu min ghayri shay. Zar su oni bez stvoritelja stvoreni? Zar su oni bez stvoritelja stvoreni? Razmišljao je Džubeir. O Džubeire, zar si sam stvoren? Zar si stvoren iz ničega? Nisi mogao tek tako doći na ovaj svijet. Morao te je neko stvoriti. Ko te je stvorio, Džubeire? Am khuliqu min ghayri shay. Am humul khaliqun. Zar su oni bez stvoritelja stvoreni? Ili su oni sami sebe stvorili? Džubeire, jesi li ti sam sebe stvorio? Jesi li ti stvorio svoju dušu? Ko je stvorio nešto veće od tebe? Ko je stvorio ova nebesa i ovu zemlju? Džubeire, am khuliqu min ghayri shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal-ardha bal la yuqinun. Zar su oni bez stvoritelja stvoreni? Zar su oni bez stvoritelja stvoreni ili su oni sami sebe stvorili? Zar su oni nebesa i zemlju stvorili? Ne, nego oni neće da vjeruju. Dalje u prijevodu značenja Allahu i Đelešanuhu riječi stoji: zar je u njih blago gospodara tvoga? Ili zar oni vladaju? Zar oni imaju ljestve? Pa na njima prisluškuju. Neka onaj među njima koji tvrdi da je nešto čuo donese potvrdu očitu. Zar da su za njega? Zar da su za Allaha kćeri? A za vas da su sinovi? Zar ti tražiš od njih nagradu, pa su nametom opterećeni? Zar je u njih iskonska knjiga, pa oni prepisuju? Zar oni zamke da postavljaju, pa u zamku će se uhvatiti baš oni koji ne vjeruju? Zar oni drugog Boga osim Allaha da imaju? Hvaljen neka je Allah, on je iznad onih kojemu ravnim smatraju. Kaže Džubeir ibn Mut'im, tako mi je Allaha Đalešanu, kada sam čuo ove riječi, skoro da mi je srce poletjelo. Tako mi je Allaha, skoro da mi je srce poletjelo. Odmah, čim je završio namaz, prišao je Džubeir ibn Mut'im poslaniku alaihi salatu wasalam, porazgovarao s njim nakratko, a zatim rekao: ašhedu an la ilaha illallah wa ašhedu anna Muhammada Rasulullah. Dragi moj brate, plemenita i cijeljna sestro, ne samo da su ljudi, ne samo da su nevjernici čuli Allahov Đelešanuhu uzvišeni govor pa izgovorili dva šehadeta, povjerovali u Allaha Đelešanuhu, nego ko još? Ko? Džinni. Šta kaže uzvišeni Allah? قُلْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ وَلَنْ نُشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا. Reci, meni je objavljeno da je nekoliko džina prisluškivalo i reklo: mi smo doista Kur'an koji izaziva divljenje slušali, koji na pravi put upućuje, i mi smo u njega povjerovali i više nikoga nećemo gospodaru našem ravnim smatrati. To je uzvišeni Allahov govor. To je Kur'an kojeg smo mi ostavili i učimo ga samo za Ramazan. Ashabi Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa alihi wa sallame raspravljali su s poslanikom oko učenja Kur'ana. Dolazi ashab, pita poslanika alaihi salatu wasalam: za koliko mogu da proučim Kur'an? Kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallame: prouči ga za mjesec dana. Kaže ashab: ja mogu da ga prije proučim? Onda za 7 dana. Kaže ashab: ja mogu da ga proučim za još kraće vrijeme? Kaže poslanik alejselatu vesselam: onda za 3 dana. Neki od ispravnih prethodnika bi proučili Kur'an u mjesecu Ramazanu svaka 3 dana, neki od njih svaki 7 dana, a neki svaki 10 dana. Katade rahmetullahi ta'ala alejh bi stalno tokom cijelog svog života završavao Kur'an svaki 7 dana. U Ramazanu bi završavao Kur'an svaka 3 dana, a u posljednjim noćima Ramazana, u 10 zadnjih noći Ramazana, proučio bi Kur'an svake noći. I ne treba se, dragi moj brate, plemenita i cijeljna sestro, čuditi našim ispravnim prethodnicima kad su oni uživali i osjećali slast u pokornosti svome gospodaru,
kao što to mi danas uživamo u hrani, piću, ženitbi i mnogim dunjaličkim prohtjevima. Mnogi od nas danas ne uzimaju Kur'an u svoje ruke, mnogi ga uče samo u namazu ili kada ih nešto zaboli uči Kur'an, uči rukju. Mnogi od muslimana uče Kur'an, ali ne razmišljaju o njemu, ne razmišljaju o Allahu dželešanuhu riječima, o značenjima, porukama i poukama kur'anskim. Mnogi uče Kur'an, ali ne rade po njemu, a kaže poslanik alejhi salatu vesselam: "El Kur'anu hujjatun laka wa alejk." Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Mnogi od muslimana poriču neke ajete, odvraćaju od njih, govore da neki kur'anski propisi ne mogu se primijeniti danas u našem vremenu. A dragi moji brate, sve je to ponašanje koje nedolikuje jednom muslimanu i koje neminovno vodi u očiti jasni kufr. Plačimo, dragi moji brate, plementa i cijena sestro, nad svojim stanjem i ponavljajmo riječi uzvišenog Allaha. Wa qala ar-rasul, wa qala ar-rasul, ya rabbi, inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Poslanik je rekao: gospodaru moj, narod moj, ovaj Kur'an izbjegava. Kaže Ibn al-Qayyim rahmetullahi ta'ala alejh: izbjegavanje, napuštanje, ostavljanje Kur'ana biva na više načina. Biva napuštanjem, ostavljanjem samog slušanja Kur'ana. Biva nerađenjem po Kur'anu, nesprovođenjem kur'anskih propisa u praksu. Napuštanjem suđenja po Kur'anu, nerazmišljanjem o kur'anskim ajetima, o porukama uzvišenog Allaha i izbjegavanjem liječenja Kur'anom od svih bolesti. Razlozi koji dovode do zapostavljanja i ostavljanja Kur'ana su nevjerovanje u Kur'an, nevjerovanje da je Kur'an Božja riječ, nevjerovanje da je Allah dželešanuhu onome ko se pridržava Kur'ana obećao sreću i na dunjaluku i na ahiretu, nevjerovanje da je Allah dželešanuhu onome ko okreće glavu od Kur'ana i ne radi po njemu u svome životu, da Allah dželešanuhu takvom čovjeku prijeti nesrećom i propasti i na ovom i na budućem svijetu. Također nevjerovanje da je Kur'an jedina knjiga za koju je uzvišeni Allah garantirao da od nje neće biti ništa oduzeto, niti joj dodato, niti u njoj išta izmijenjeno, iskrivljeno, nego će ostati nepromijenjena sve do sudnjeg dana. Nepoznavanje značenja Allahu i Đelešanu u riječi i nepostojanje želje da se ona shvate i razumiju jedan su od razloga koji dovode do zapostavljanja i ostavljanja Kur'ana. La ilaha illallah, Allahov govor, riječi koje je uzvišeni Allah izgovorio, Džibril alejhi selam prenio do Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, a on ga Allahu dželešanu dozvolom dostavio cijelom čovječanstvu. Pa šta da učimo, dragi moji brate, ako nećemo učiti Kur'an? Kažemo, teško arapsko pismo. Vidite, mi u Bosni, naša djeca uče latinicu, a ponegdje i ćirilicu. Svako od tih pisama ima štampana slova, ima pisana slova. Ima veliko slovo, ima malo slovo. Ima li arapsko pismo nešto od toga? Nema. Ali Allahove dželešanuhu riječi kojima se obraća svome robu, a koje su zabilježene u Tevratu, obistinjuju se i obistinjivaće se sve do sudnjeg dana. Šta kaže Allah dželešanuhu, la ilaha illallah? Moj robe, zar me se nimalo ne stidiš kada ti, dok putem hodiš, od nekog, od tvojih prijatelja stigne pismo, ti ga što brže uzmeš, zaustaviš se, sjedneš pored puta i da ti šta od njega ne bi promaklo, pažljivo od slova do slova pročitaš svaku njegovu riječ. Kaže Allah dželešanuhu: a pogledaj ovu moju knjigu koju sam ti poslao, kako sam ti u njoj sve jasno do u detalje objasnio, koliko sam ti samo puta u njoj ponovio da o onome što u njoj piše dobro razmisliš, a ti od nje glavu uporno okrećeš. Pa jesam li to kod tebe manje vrijedan? Jesam li to kod tebe manje vrijedan od nekog od tvojih prijatelja? La ilaha illallah. Moj robe, kada ti dođe da sa tobom posjedi neko od tvojih prijatelja, samo mu se predaš. Dočekaš ga vedra lica, napregneš uši i svim srcem nastojiš da čuješ svaku njegovu riječ. Ako ti neko drugi progovori ili ti nešto zasmeta da ga dobro ne čuješ, odmah mu daš znak da prestane. A evo mene, kaže Allah dželešanu, a evo mene, došao sam da te posjetim i s tobom porazgovaram, a ti uporno od mene glavu okrećeš. Pa jesam li to kod tebe manje vrijedan? Jesam li to muslimani kod vas manje vrijedan od nekog od vaših prijatelja? Od razloga koji vode do zapostavljanja Kur'ana jeste i predavanje dunjaluku i dunjalučkim strastima, a zaboravljanje na ahiret, zaboravljanje na džennet i džehennem. Džennet,
Znate li, dragi moj brate Plementa i cijena sestro, šta ima u džennetu? Želite li njegove ljepote? U džennetu nema sunca. Dobro, pitaćete kako će stanovnici dženneta gledati se. Kako će se kretati ako nema svjetlosti? Ali kažem vam, bit će svjetlosti. Dobro, odakle će dolaziti ta svjetlost? Nema sunca, nema struje. Odakle? Reći ćete, od samih lica stanovnika dženneta. Da, na njihovim licima će biti nur. S njihovih lica sjatit će svjetlo, ali posebno jako snažno svjetlo dolazi odakle? Dolazi od Allaha dželešanuhu. Dolazi od Aršu Rahmana, od prijestolja milostivog. La ilaha illallah. Stanovnici dženneta spavaju li? Kažem vam, tamo nema spavanja, samo uživanje. Da li će stanovnici dženneta u džennetu obavljati kao što su to činili na dunjalku, prirodnu potrebu, prirodnu nuždu? Neće. Dobro, kako će iz njih izlaziti sva ta hrana koju pojedu, svo to piće koje se popije, sve iz njihovih unutrašnjosti izlazit će u vidu znoja. Da li je taj znoj nalik na dunjalučki znoj? Nikako. Miris džennetskog znoja je miris miska. Znači, inšallahu teala, dragi moj brate, u džennetu nemaš potrebe da se mirišeš, samo jedi i pij, a sve to izlazi u vidu znoja koji ima miris, miris miska. Želiš li, dragi moj brate, plemenita i cijena sestro, ovaj džennet? Zamislite, rijeka od mlijeka teče, teče ispred vas. Od čega još? Rijeka od meda, hej, ovaj med kojeg danas jedemo, uzimamo ujutro i naveče, rijeka od tog meda teče ispred tebe, dragi moj brate. Rijeka od pića, ali ne dunjalučkog pića koje opija i dovodi do ludosti, nego pića ukusnog za one koji ga piju. Razmišljaš li, dragi moj brate? Sjediš pored dvorca u džennetu sa svojom familijom, a ispod vaših stopala teku rijeke od mlijeka, od meda, od ukusnog pića. Želite li ovaj džennet? U džennetu, dragi moj brate, ležiš na svome krevetu, prekrivenom svilom, ukrašenom biserima i draguljima. Vidiš iznad sebe džennetsko voće, jabuke, banane. Hoćeš da ih probaš? Dobro, sad moraš ustati jeli svog kreveta da ih sebi ubereš i da ih jedeš? Nikako. Samo ti se džennetsko voće spušta, ti samo digneš ruku i ono ti se spusti u nju. Hoćeš malo da se provedeš, da se opustiš, izigraš sa svojima, gdje ideš? Ideš u džennetske bašće. Džennetske bašće prepune džennetskog drveća. Je li to drveće kao i dunjalučko? Nikako. Svako drvo je od zlata. Hlad ispod svakog drveta, koliko je dug? Dug je 100 godina hoda. Sjedi u tom hladu, igraj se, provodi se koliko ti je volja. Neće ti niko reći, hajde, sutra je škola, sutra je prvi čas matematika, trebaš ponoviti gradivo. Trebaš uraditi to i to, sutra trebaš na posao, hajde, naspavaj se dobro. Sjedi, jedi, pij, igraj se, provodi se, ali s kim? S kim? Ovo je pitanje koje hoću, dragi moj brate Plementa i cijena sestro, da vam postavim na kraju svega ovoga. S kim ćete sjediti u džennetu? S kim ćete prije svega ući u džennet? Kako? Kako doći do ovog dženneta? Poslušaj, dragi moj brate Plementa i cijena sestro, što kaže uzvišeni Allah. S kim će vjernici ući u džennet? Kaže Allah dželešanuhu: "Vasiqa alladine taqav rabbahum ila al-dženneti zumara, hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin." A oni koji su se gospodara svoga bojali, u povorkama, u skupinama će u džennet biti povedeni, i kad do njega dođu, kapije njegove će se potvarati. Čuvari njegovi će im reći: "Salamun alaikum, mir vama, od grijeha ste čisti." Zato uđite u njega, u njemu ćete vječno boraviti. Dragi moj brate Plementa i cijena sestro, znate li s kom ćete skupinom ući u džennet? Ući ćete, inšallahu teala, u džennet s onima s kojima ste učili Kur'an na dunjaluku, s onima s kojima ste obavljali namaz u mesdžidu, u džematu, s onima s kojima ste sjedili, pa kada ste rekli nešto što ne valja, što ne dolikuje jednom muslimanu, rekli su vam: "Nije u redu da tako govoriš." S onima koji su te upozoravali na gibet, na psovku i omalovažavanje drugih, koji su ti govorili: "Boj se Allaha dželešanuhu, bit ćeš pitan sutra na sudnjem danu za ove riječi." Ali, dragi moj brate, ako se ne budeš družio s ovakvim osobama, tamo negdje postoji druga vrsta ljudi. Ko su oni? Šta će biti s njima? Gdje je njihov završetak? Kaže Allah dželešanuhu: "Vasiqa alladine kafaru ila jahannama zumera,
حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. Oni koji nisu vjerovali, u gomilama će u džehennem biti natjerani. I kad do njega dođu, kapije njegove će se potvarati i čuvari njegovi će ih upitati, zar vam nisu dolazili vaši poslanici? Zar vam nisu dolazili vaši poslanici koji su vam ajete gospodara vaše kazivali i opominjali vas da ćete ovaj dan doživjeti? Jesu, reći će oni, ali još davno je određeno da će nevjernici kažnjeni biti. Od razloga i zapostavljanja Kur'ana jeste slušanje muzike, slušanje svega drugog mimo Kur'ana, jeste prevelika nada, nada u dug život i odugovlačenje s ibadetom, a od ibadeta je učenje, razmišljanje o Allahu dželešanuhu, ajetima. Od razloga zapostavljanja Kur'ana je bavljenje nečim drugim mimo Kur'ana, a to je također da čovjek uzme nešto drugo da čita, da uči na pamet, znači makar to bilo i od vjere, a da ostavi učenje Kur'ana. Dragi moj brate plemenita i cijena sestro, vratimo se Kur'anu, čitajmo ga, učimo ga na pamet, razmišljajmo o njegovim značenjima. Efela yatadabbaruna al-Qur'an am 'ala qulubin aqfaluha. Kako oni ne razmisle o Kur'anu ili su im na srcima katanci? Sejid ibn Džubeir, jedan od najpoznatijih i najpobožnijih tabina, proveo bi cijelu noć u namazu učeći samo jedan ajet. Cijelu noć bi ponavljao samo jedan ajet. Koji ajet? وَمْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ وَمْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ وَمْتَازُ الْيَوْمَ Sve do sabaha. Kaže Allah Želešanu, a vi o griješnici, danas se odvojite. Omer ibn Abdulaziz, rahmetullahi ta'ala, alejhi, cijelu noć bi proveo namazu i plakao bi toliko dugo da bi rasplakao sve bližnje oko sebe. Rasplakao bi svoju porodicu, a onda bi njegova porodica toliko plakala da bi rasplakala svoje komšije. Pa kada bi ga upitali ujutro, Omere, šta te rasplakalo, Allah ti se smilovao, rekao bi, učio sam ajet iz Allahove knjige, farikum fil džennet, va farikum fil sa'ir, jedni će u džennet, a drugi u džehennem. Pa sam se upitao gdje ću ja. Ashab Ebu Dahda, radijallahu ta'ala an, dolazi poslaniku, alaihi salatu wasalam, i kaže, Allahu poslaniće, naš uzvišeni gospodar kaže u Kur'anu, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له اضعافا كثيره. Ko je taj koji će Allahu drage volje zajam dati pa da mu ga on Allah mnogostruko vrati? Kaže Abu Dahda, zar da Allah uzvišeni traži od nas zajam, a on je gospodar svih svjetova, on vlada svim? Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, da, to je uzvišeni Allah dželešanu spomenuo u svome Kur'anu, u svome govoru, a on će ti vratiti mnogo više, obrisati će tvoje grijehe i povećat će tvoje stepene u džennetu. Kaže Abu Dahda, radijallahu ta'ala an, onda Allahov poslaniće, ja imam jednu baštu i to je moje najbolje što imam na dunjaluku. U njoj imam 600 palmi, dajem je Allahu dželešanuhu zajam, dajem je radijallaha dželešanuhu. Jedne prilike Omera, radijallahu ta'ala an, rasrdio jedan od njegovih sluga, pa ga je Omer htio išibati svojim bićem. U njihovom prisutstvu je bio jedan ashab i sve to posmatrao. Kada je Omer radijallahu ta'ala an htio da bičuje svog slugu, ovaj ashab počeo je da uči Allahove dželešanuhu riječi. وَالْكَاذِمِينَ الْغَيْضِ I oni koji sržbu savlađuju, kaže Omer radijallahu ta'ala an čuvši ove riječi, savlađujem svoju sržbu. وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ I koji ljudima praštaju, kaže Omer, praštam ti što si učinio slugo. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah voli one koji dobra djela čine, kaže Omer radijallahu ta'ala an, puštam te u ime Allaha dželle šanuhu, slobodan si. Znači, dragi moj brate, plemenita i cijenjena sestro, čitajmo Kur'an, učimo ga na pamet, razmišljajmo o njegovim značenjima, radimo po Kur'anu i sudimo u svim našim sporovima po Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam. Kaže Allah dželle šanuhu, وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَدَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَنْ يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ Kada Allah i poslanik njegov nešto odrede, onda ni vjernik ni vjernica nemaju pravo da po svom nahođenju postupe. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, ostavio sam među vama ono što vam, ako ga se budete držali, neće dozvoliti da poslije mene zalutate
Allahovu knjigu i sunnet njegovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Kažem ove riječi i molim Allaha dželešanuhu da oprosti i meni i vama, mojim i vašim roditeljima, a molite ga i vi, jer naš uzvišeni gospodar je onaj koji oprašta, voli opraštanje, pa ga molimo da nam oprosti. Alhamdulillahi rabbil alemin, wa sallallahu ala nebina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.